U zadnje vrijeme je bila izuzetno aktuelna tema vezana za izgradnju mini centralije na rijeci Neretvici. Ako trenutno gledate ovaj snimak sa njenog izvora, onda mogu pretpostaviti da ste gledali segmente koji su rađeni na njenom donjem dijelu toka. Trebalo zaista ovako lijepu rijeku krotiti, obuzati i staviti u cijevi.